Ovo je važan trenutak za održavanje ove konferencije zbog činjenice da se ove 2025. godine navršava 30 godina od genocida nad bošnjačkim narodom u Srebrenici. I sam naziv teme dovoljno govori o tome koliko je ova tema aktuelna i danas velikosrpska politička doktrina predstavlja ozbiljan problem za stabilan i trajan mir na Balkanu. Genocid u Srebrenici, ali i drugim mestima u Bosni i Hercegovini, Kosovu, Hrvatskoj, Sandžaku, Preševskoj dolini je model kako velikosrpski politički koncept ostvaruje svoje ciljeve. Od Ilije Garašanina do danas to je plan u dva čina, prvi svi Srbi u jednoj državi i posle toga samo Srbi u jednoj državi. A imali smo priliku da vidimo kako se to ostvaruje. Kao narodni poslanici Stranke demokratske akcije Sandžaka od 2015. godine do danas konstantno podnosimo u parlamentu Srbije prijedlog rezolucije o osudi genocida u Srebrenici. Međutim, do danas on čak nijednom nije uvršten ni na dnevni red. Negiranje genocida u Srebrenici od strane onih koji su na geslu ubićemo 100 muslimana za jednog Srbina u trenutku kad se genocid u Srebrenici dešavao, dakle svoj politički uspon su doživjeli na tim parolama, na tom političkom kursu danas obnašaju vlast u Republici Srbiji. Negiranje genocida u Srebrenici, glorifikacija ratnih zločina i zločinaca danas je službena državna politika vlasti u Republici Srbiji. I mi kao Bošnjaci u Sandžaku, dakle dio naroda nad kojim je izvršen genocid, sa takvim porukama, sa takvom koncepcijom i organizacijom vlasti, niti se osjećamo sigurno, niti verujemo ovoj vlasti, odnosno državnim organima Srbije. Odbijanje da se sprovede postupak lustracije dovoljno govori da je danas Srbija sigurna kuća za ratne zločince. U takvoj državi Bošnjaci i drugi nesrpski narodi danas žive. Mi danas imamo na snazi sistemsko i, tako da kažem, državno, jer vlast u određenom momentu oblikuje ono što država radi. Mi imamo negiranje genocida u Srebrenici, širenje mržnje i netrpeljivosti prema svim nesrpskim narodima u Srbiji kao službeni stav i zvaničnu politiku i promovisanje tih nakaradnih stavova kao društveno prihvatljivi. Na pitanju Srebrenice i odnosa prema Srebrenici, ali i ratnim zločinima koji su izvršeni u Hrvatskoj, na Kosovu, Preševskoj dolini i organizovanom državnom teroru u Sandžaku predstavlja i poruka da velikosrpski politički koncept ili doktrina, iako nije ostvarila do kraja svoje ciljeve, ona nije poražena. Ona je i dalje prisutna, regenerisana i spremna da ono što nije uspjela da uradi tokom 90-ih, odnosno režim Slobodana Miloševića, da oni koji su njegovi ostaci, koji su odani toj ideji, tom programu, a koji danas vrše vlast u Srbiji, nisu odustali od takve politike. Njima ništa ne znači ni rezolucija Evropskog parlamenta, njima ništa ne znači presude međunarodnih sudova, ni presuda Međunarodnog suda pravde kao glavnog pravosudnog organa Ujedinjenih nacija koji je utvrdio da je Srbija odgovorna za genocid jer ga nije spriječila, a mogla je i nije procesuirala odgovorne, a imala je obavezu to da uradi. I ona je jedina država u svijetu koja je presudom Međunarodnog suda proglašena krivom zbog kršenja konvencije o sprečavanju genocida. Nijedna druga država od osnivanja Ujedinjenih nacija do danas nije osuđena po toj konvenciji da je prekršila. Srbija to jeste. Usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici u Evropskom parlamentu znači da je to jedan od uslova i za pristupanje Evropskoj uniji. Dakle, to su neke civilizacijske norme koje jedna država koja hoće da bude članica Evropske unije mora da prihvati. Ne, u Srbiji se to ne dešava. I u parlamentu, kad god pomenemo to pitanje, mi od strane predstavnika vlasti čujemo prijetnje,
i čujemo što nas zabrinjava želju da se sve to ponovi. Nasuprot tome, države u kojima je usvojena rezolucija o osudi genocida u Srebrenici, kao što su Hrvatska, Kosovo, Crna Gora, Albanija, Sjeverna Makedonija, nude politički koncept suživota, tolerancije, poštivanja različitosti i odricanja od svega onoga što može sutra da bude osnov za neki novi konflikt i za novi sukob između država i naroda na Balkanu. I svi su na jednoj strani, a vlast u Srbiji je na drugoj strani. Mi želimo da vjerujemo da ono što su stavovi ove vlasti u Srbiji ne predstavljaju većinske stavove srpskog naroda. Želimo da vjerujemo da je srpski narod liberalno i demokratski orijentisan. I to nam daje nadu da ove struje i ove snage koje su izazvale zlo na Balkanu neće imati zadnju riječ, neće ostvariti svoje ciljeve i onda ćemo svi biti, kako mi to u Stranci demokratske akcije Sandžaka kažemo, sretni u sadašnjosti, a sigurni u budućnosti. Konferencije ovog tipa, sa auditorijumom koji okupljaju, sa svojim panelistima, jesu još jedan glas i pružanje ruke miru, kohabitaciji različitih nacija i vjera na jednom prostoru koji može da bude pogodno tlo za razvoj demokratije. Ali Srbija mora da se humanizuje, da se izliječi, odnosno da ozdravi i da se odrekne od korišćenja nasilja za ostvarivanje svojih političkih ciljeva. Velikosrpska politička doktrina je kancer koji može da ugrozi stabilnost čitavog Balkana. Mi smo suviše mali kao narod i kao politička organizacija da se tome odupremo. Za vrijeme rata u Bosni i za vrijeme rata na Kosovu u Sandžaku je vršen organizovani državni teror. Članovi SDA Sandžaka su hapšeni u montiranim političkim procesima, preko 17.500 Bošnjaka je prebijeno od strane vojske i policije, imali smo nekoliko masovnih otmica, imali smo od strane vojske Srbije, odnosno Jugoslavije, granatiranje bošnjačkih sela uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom, u državi u kojoj nema na toj teritoriji oružanih operacija i oružanih sukoba. Čitav državni aparat je angažovan da se Sandžak etnički očisti od Bošnjaka i to smo preživeli. Danas nam je cilj da zajedno sa narodima i državama u regionu, sa svima koji to hoće, gradimo bolju i perspektivniju budućnost kroz članstvo u Evropsku uniju, ali i kroz članstvo u NATO savezu, kao jednom kolektivnom sistemu sigurnosti, koji istina ne čuva države od problema iznutra, ali ih tera da rešavaju teritorijalne sporove, da uspostave principe tržišne ekonomije, da uspostave principe vladavine pravednih zakona. U državama tim nema mesta da na rukovodećim funkcijama budu oni koji su okrvavili ruke od Hrvatske do Preševa i Bujanovca, uključujući Sandžak, Bosnu i Hercegovinu. Kompletno vojno i političko rukovodstvo Srbije i takozvane Republike Srpske osuđeno pred međunarodnim sudovima za genocid i ratne zločine. Danas se u Srbiji, nakon što se puste sa izdržavanje kazne, dočekuju uz najviše državne počasti. Generali koji su pred Haškim tribunalom osuđeni za ratne zločine predaju na vojnim akademijama. To je danas realnost. I što je najopasnije, forsira se narativ da je ubijanje i progon drugog i drugačijeg legitiman i dozvoljen metod političke borbe. Zato je obaveza da sve države u regionu suprotstave se takvoj politici. Ne dozvole da ona pusti pipke u državama u regionu, da se izoluje politički i na svaki drugi način, da se i politički eliminiše. To je prepreka
miru i stabilnosti na Balkanu. Kao što sam rekao, velikosrpski politički koncept nije poražen, on je malo zaustavljen, ali se dolaskom ove garniture na vlasti u Srbiji on reformisao, preuzeo potpunu kontrolu nad državnim institucijama u Srbiji i suprotno Ustavu Srbije podredio i sebi i svojim interesima, gdje su Ustav i mrtvo slovo i zakoni mrtvo slovo na papiru. U Srbiji više nemate pravednih zakona, institucije i zakoni se koriste samo za progon neistomišljenika. Rušenje ovog režima u Srbiji predstavlja prvi preduslov za uspostavljanje trajnog mira i stabilnosti na Balkanu. Istina, nas često ponekad brine neobjašnjiv tolerantan odnos predstavnika zapadne liberalne demokratije prema onome što je Srbija bila u prošlosti i onome što pokušava danas da bude. Nemaju pravo na to. Ali svi mi koji živimo ovdje, dijelimo ovaj životni prostor, imamo obavezu da se svako u domenu svojih mogućnosti suprotstavi takvoj politici i da je eliminišemo jer nam je ona prepreka za razvijanje dobrih međunacionalnih odnosa na prostoru cijelog Balkana. Ovi narodi žele da žive u miru, ne smetaju jedni drugima, svoje postojanje ne uslovljavaju nestajanjem drugog i drugačijeg, religije ovdje vijekovima opstaju ne smetajući jedna drugoj, ali postoji određena doktrina, koncept i plan koji hoće sve to da sruši i da mržnja i neprijateljstvo budu dominantni narativi i metodi političke borbe. Mi to niti možemo, niti hoćemo, niti pristajemo na to. Nikad to nismo radili, pa nećemo i sad. I ja sam siguran da kako god je režim Miloševića poražen i politički i na svaki drugi način, bit će poraženi i oni koji to hoće danas da vrate ponovo na scenu. I zato je ova konferencija važna, da se ponovo čuje glas. Ne smijemo da zaboravimo ni odluke Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ni odluke Evropskog parlamenta, ni stavove i odluke država u regionu o onome što se desilo u Srebrenici. Nijedan narativ, nijedna propaganda ne može da izbriše činjenicu da je u Srebrenici bio genocid. I dan danas se traže posmrtni ostaci žrtava. Posle 30 godina od genocida. A s druge strane, iako je Međunarodni sud, što je njihova greška, izrekao, okrivio Srbiju za to, nije bilo sankcije. Nijedan pravni akt koji u sebi ne sadrži oštru i jasnu sankciju, apsolutno ne mora ništa da zna. On je važan kao poruka i kao civilizacijski odnos i odgovor nešto što se desilo. Ali bez sankcije, evo danas šta imamo. Ponovo se vraćamo na narative koji hoće da nam ugroze nešto što za nas predstavlja perspektivu. Kad kažem nas, mislim na sve narode i države na Balkanu, jer polazimo od premise da svako više voli mir nego nestabilnost, saradnju i toleranciju od sukoba i antagonizma. Probali su, i to smo videli i vidimo gdje nas je dovelo. Tako da je ovaj skup vidimo kao jedan vid apela da razum i dobronamernost u ljudima koji svi zajedno nosimo, bez obzira kako se zvali, pobedi zlo koje službeni Beograd pokušava da instalira i da ponovo napravi zlo koje su jednom napravili.